Dobro veče, poštovani gledaoci, nalazimo se u Bemax areni gdje će se odigrati utakmica trećeg kola ženske Jadranske lige između ekipe Budućnosti i ekipe Montana iz Bugarske. Možemo reći da je ovo derbi kola, derbi trećeg kola WABA lige za sezonu 2022-2023. U prvom kolu ekipa Budućnosti savladala je Dugu iz Šapca na gostujućem terenu 63-77. Naša košarkašica od njih najbolja je bila Marija Leković sa 18 postignutih poena, a Marković je pratila sa 16. Na drugoj strani ekipa Montane je također pobjedom počela ovu sezonu u regionalnom takmičenju, savladala je ekipu Zagreba 91-68, a sjajan meč imala je njihova nova Amerikanka Moniku Reid sa 33 poena, 17 skokova i 7 asistencija. Posljednji meč ove dvije ekipe odigrale su, ako se dobro sjećate, u polufinalu WABA lige prethodne sezone, upravo u Bemax areni, gdje se igrao finalni turnir. Ekipa Budućnosti je slavila 102-45. Na tom meču također najbolja bila Marija Leković sa 19 poena. Za ekipu Budućnosti na ovom meču nastupaju 1 Anastasija Drobnjak, 2 Milena Bigović, 4 Nevena Vučković, 5 Zorana Radonić, 7 Višnja Stefanović, 8 kapiten ekipe Dragana Živković, 10 Marija Baošić, 11 Maja Bigović, 15 Jovana Marković, 21 Ksenija Šćepanović i 25 Marija Leković. Trener Vladan Radović. Za goste iz Bugarske 4 Joana Ivanova, 5 Borislava Denčeva, 6 Monika Reid, 10 Valerija Aleksijeva, 11 Ema Savova, 12 Aleksa Hart, 14 Vanina Vasiljeva, 19 Aleksandra Petrova, 41 Mikaela Damjanova i 55 Gabriela Nikolova, ujedno kapitenka ove ekipe. Ove sezone imaju dva predstavnika iz Crne Gore, ove godine to je ekipa Nikšića. Ekipa Nikšića je slavila protiv Lavova iz Brčkog u prethodnom kolu, a ovom kolu upravo igra utakmicu, zapravo upravo je završila meč i ubjedljivo je poražena od trenutnog šampiona lige Cinkarne Celje 135-42. Sudijska trojka ovog meča: Božidar Radanović, Dragan Komar i Miljan Kovačević iz Bosne i Hercegovine. Budućnost prethodne sezone poražena u finalu Cinkarne Celje u prepunoj Bemax areni, sjajna atmosfera bila, ali ipak Budućnost nije stigla do titule. Posljednju titulu osvojila 2018. godine. U domaćem šampionatu također su krenuli sa dvije pobjede iz dva meča. Savladali su Primorje u prvom kolu 121-34. U drugom kolu bile su bolje od Podgorice 81-50. Ksenija Šćepanović počela utakmica. Prvi napad imaju gošće. Lopta kod Valerije Aleksijeve. Sada spuštena lopta za Reid. Reid ostavlja dobru asistenciju, šut za 3 poena. Nema pogotka iz ugla, nema poena iz prvog napada za gostujuću ekipu na ovom meču. Lopta sada kod Višnje Stefanović, ona pokušava za 3. Nije bila precizna. Odbranila se ekipa u plavim dresovima. Sada asistencija i laki poeni. Imaće i dodatno slobodno bacanje Gabriela Nikolova. Kapitenka Montane stiže do prvih poena na ovom meču. Pogodila i dodatno bacanje, treći poen na ovom meču. Vodi Montana 0-3. Budućnost se nalazi u prvoj grupi, u kojoj su
pored još duga Zagreb, Montana i ekipa Banovići. Sada je prekršaj u napadu. I lopta je za ekipu Montane u drugoj grupi, grupi B, Vojvodina Orlovi, Lavovi, Cinkarna i ekipa Nikšića. Sada ostavljena lopta za ponovo kapitenku Nikolovu, ide do kraja, ne postiže ovog puta poene. Uhvatila je defanzivni skok Maja Bigovića, sada prekršaj, nema poene, imaće dva slobodna bacanja. Igračica sa brojem 25, Marija Leković. Prilika da stigne do prvih poena na ovom meču. Ona pogađa prvo bacanje, to su prvi poeni na meču za ekipu Budućnosti. Jedan od dva njena slobodna bacanja. Aleksijeva. Zatim Aleksa Hart. Ipak sada lopta odlazi u aut. Dakle, jedna i druga ekipa upisale su pobjede u prvom kolu. Sada Hart pokušava za tri, nema pogotka. Prva do lopte dolazi Dragana Živković. Napad za našu ekipu, Živković. Dobro ostavljena lopta sa strane, nema pogotka. Nema ni nakon prvog ofanzivnog skoka, ali novi napad je za Budućnost Bemax. Novi posjed naših košarkašica. Sada Živković, njen šut za dva, pogađa Dragana Živković. Njeni prvi poeni na ovom meču. Rezultat je 3-3 nakon nešto više od 2 minuta košarke. Sada igrala nogom Maja Bigović, još 14 sekundi za napad Montane. Denčeva, spuštena lopta u reket u Budućnosti, sjajno blokira Maja Bigović, Aleksu Hart i bit će lopta za našu ekipu. Zaboravio sam da napomenem, šef stručnog štaba bugarske ekipe Nikolaj Gospodinov. Živković, o tablo poen i Dragana Živković. Četvrti vezani poen, vodi Budućnost 5-3. Ide sada Nikolova. Valerija Aleksijeva. Ponovo Aleksijeva, još 10 sekundi do kraja napada Plavih. Sada lopta kod Monike Reid, step back, njen pokušaj svega do prvog obruča. Prilika je sada na drugoj strani, dobro ostavljena lopta, šut za dva, nema pogotka. Do lopte prva stiže Denčeva. Sada ostavljena lopta na drugu stranu, otvorena pozicija u šutu za tri, nema pogotka. Nije bila precizna Denčeva. Lopta odlazi van igrališta i ostaje u posjedu gostujuće ekipe. Imaju još 6 sekundi do kraja ovog napada. Nikolova za dva. Na tablu nema pogotka. A onda lopta za ekipu Budućnosti. Dobra defanziva podgoričke ekipe. Sada ide sama do kraja. Sjajan solo prodor Marije Leković. Njeni poeni. 7 vezanih poena Budućnosti.
I ove godine Budućnost je jedan od favorita za osvajanje trofeja. Živković, Dragan Živković za dva, sjajan osjećaj Dragana Živković, šesti poen kapitenke Budućnosti. 9-3, nastavlja se serija Podgoričanki, sada imaju plus 6. Reid pa Hart, uručenje za Gabrielu Nikolovu. Ponovo ističe vrijeme za napad Montane i ostalo još 3 sekunde, težak šut za 3, nema pogotka. Defanzivni skok pokupila je Višnja Stefanović. Ide sada Stefanović, zapravo Leković, oprostite, Leković o tablu, nema pogotka. Odbranila se ekipa Montane, započinje kontru, prilika za lake poene. Ništa od toga, imaće dva slobodna bacanja Monika Reid. Priliku da stigne do prvih poena na ovom meču, da ponovim još jednom na prethodnom. Čak 33 poena, 17 skokova i 7 asistencija. Fantastična partija Amerikanke iz bugarske ekipe. Preko 200 gledalaca u Bemax areni. Pogodila je prvo bacanje Reid. I drugi put precizna. Živković, otvorena pozicija za tri, sada nije pogodila trojku. Pokušala je do te lopte da dođe Zorana Radonjić, nije uspjela. Prošla je sredina prve četvrtine. Rezultat je 9-5. Reid. Sada nema prekršaja u napadu. Ostaje lopta za Montanu. Denčeva, Aleksijeva. Aleksijeva vraća loptu za Nikolovu koja ide do kraja i stiže do petog poena na ovom meču. 9-7. Leković ostavlja za Jovanu Marković, koja je pogodila šut sa polu distance i odmah njeni poeni po ulasku na teren. Sada spuštena lopta za Reid. Reid iz okreta, laki poeni za Moniku Reid. Njen četvrti poen, vrlo opasno ako se razigra. Igračica sa brojem 7 gostujuće ekipe, sada na 4 poena. Posljednjih 8 međusobnih mečeva, čak 7 je dobila ekipa Budućnosti, a posljednji poraz zabilježili su prije 2 godine u okviru 5. kola šampionata. Sada sjajan potez za Zorane Radonjić, ona stiže do prvih poena na ovo meču, ukupno 13-9. Bila je dvocifrena u prvom kolu protiv Duge. Postigla je zapravo 11 poena. Sada se odbranila ekipa Budućnosti. Kontra poeni Jovane Marković, imaće i dodato bacanje. Oprostite, Ksenija Šćepanović je postigla sada poene. Ipak Jovana Marković imaće i dodatno bacanje. Njen četvrti poen, ima priliku da stigne do petog za svega minut i pol na parketu. Sada je u igri Marija Balšić umjesto kapitenke Dragane Živković. Nije pogodila dodato bacanje Marković. Plus 6 vodi podgorička ekipa.
sada dobra kombinacija gostujućih košarkašica. Na kraju nema pena, bit će samo dva bacanja. Vrlo lako je mogao biti koš faul. Ali dobro je za našu ekipu, dva bacanja za Gabrielu Nikolovu. Ona precizna prvi put. I drugo bacanje je iskoristila. To je bio sedmi poen za Nikolovu. Šćepanović, uručenje za Mariju Leković. Leković čuva je Varina Vasilijeva. Leković stiže do poena. Novi njeni poeni. Ukupno sedmi. Napad za Montanu. Sada šut za tri. Tvrdi bio izbačaj je Monike Reid, uhvatila ofanzivni skok Aleksa Harta, ali zajedno sa loptom izašla van igrališta. Sada izmjena. Umjesto Marije Leković ponovo igri kapitenka Dragana Živković. Budućnost ima plus šest. Šćepanović pa Živković. Šćepanović, otvorena pozicija za tri, nema pogotka. Živković ostavlja loptu na stranu, šut za dva, nema pogotka sa pol distance. Anastasije Drobnjak. Odbranila se gostujuća ekipa, sada u kontru ide Monika Reid, faulirana je. Lična greška Dragane Živković. Biće novih slobodnih bacanja. To je drugi prekršaj za Živković, a u igri je Zorana Radonjić. Raid ova puta precizan, je šesti poen. Sedamnaest, trinaest. Baošić lopta u stranu, Drobnjak za tri, nema sada pogotka. Stiže do te lopte. Novi napad za budućnost. Radonjić. Kruži lopta, Drobnjak. Ulazi Drobnjak u reket, faulirana je od strane Monike Reid, imaće dva bacanja. Prilika da Anastasija Drobnjak stigne do prvih poena na meču. Sad izmjena i u bugarskoj ekipi. Umjesto Alekse Hart i Monike Reid. Na parketu su Joana Ivanova i Aleksandra Petrova. Prvo bacanje pogađa. Jedno, dva, slobodna bacanja Anastasije Drobnjak. Sada greška, krade loptu Jovana Marković, ide u kontru i postiže lake poene Jovana Marković. Ušli smo u posljednji minut prve četvrtine.
20-13 plus 7 ima ekipa budućnosti. Uručenje sada i prekršaj Zorane Radonić, faulirana je Borislava Denčeva. Ispunile su bonus domaće igračice, ide na liniju za slobodna bacanja Denčeva. A umjesto Zorane Radonić u igri je ponovo Marija Leković. Denčeva 1-2. Leković. Marković pa ponovo Leković. Drobnjak. Ipak neće šutirati za 3 poena. Ulazi u reket i pokušava. Sada nije bila precizna Marija Leković. Ostaje na 7 postignutih poena. A onda jak pas na drugoj strani za Denčevu. Ona nije mogla do te lopte. Izlazi van terena. Još nešto više od 2 sekunde do kraja prvog kvartala u Bemax Areni. Sada težak šut Marije Baušića. Nema pogotka. Kraj prve četvrtine. 20-14 u našoj ekipi najefikasnija Marija Leković sa 7 postignutih poena, po 6 imaju Šćepanović i Živković, a jedan poen je postigla Anastasija Drobnjak. Na drugoj strani 7 poena Nikolove, 6 Reid, 1 poen Denčeva. Počela je druga četvrtina utakmice između budućnosti Montane. Sada sjajna asistencija Marije Leković i poeni Marije Baušić. Odmah na startu drugog kvartala. Lijepa akcija. Vodi naša ekipa plus 8. 22-14. Sada sjajno izblokiran šut za 3 poena. Izblokiran je pokušaj Vasilijeve. Leković na drugoj strani faulirana. A nije pogodila ovo, važilo bi se da jeste, a ovako imaće 2 slobodna bacanja. Sjajna Marija Leković. Ima priliku da nastavi košketersku seriju. Sada je izmjena u gostujućoj ekipi, mijenja Nikolaj Gospodinov.
Umjesto Vanije Vasilijeve u igri je Ema Savova. Ne pogađa prvo bacanje Leković. Dakle, njenih 18 poena u prethodnom kolu protiv Duge iz Šapca. Najefikasnije je bilo u drugom kolu domaćeg šampionata protiv ekipe Podgorica, 81-50, ona je postigla 12 poena. Aleksijeva umalo da ukrade loptu Marija Baošić, još 5 sekundi do kraja napada gosti i poen ima akciju, završava Aleksandra Petrova, njeni prvi poen na ovom meču i prvi poen Montane u drugom periodu. 22-16. Sada prekršaj, lična greška. Lična greška Valerije Aleksijeve. Da ponovim još jednom, od ove sezone Crna Gora ima dva predstavnika. Pored ekipe Budućnosti, tu je ekipa Nikšića. Sada šut za tri iz ugla. Pogađa trojku Jovana Marković. Prva trojka na meču. Njen ukupno 9 poena na ovom meču. 25-16. Sada prekršaj u napadu. Najveća prednost u dosadašnjem toku meča za naše igračice. I napad, prilika dodajemo prvi put na meču na dvocifrenu razliku. Dakle, da ponovim još jednom, ekipa Budućnosti u grupi sa Dugom, Banovićima, Zagrebom i ekipom Montane. Samo da ispratimo sada ovaj prodor, nema poena. Ostaje lopta u posjedu Budućnosti. U grupi B nalaze se Vojvodina, Orovi Banja Luka, Lavovi Brčko, Cinkarna Celje i Nikšić. Sada poeni za Višnju Stefanović. Nastavlja se serija Budućnosti. Timeout traži trener gostujuće ekipe Nikolaj Gospodinov. Ovo je prvi timeout na meču. Budućnost 27, Montana 16, 8 i 13 do kraja prvog poluvremena. Kraj timeouta, nastavlja se utakmica. Napad za bugarsku ekipu, lopta kod Monike Reid. Ona je postigla 6 poena u prethodnom meču 33. Sada prodor, ne završava se poenima, nije bila precizna Borislava Denčeva. Leković ostavlja loptu za Višnju Stefanović. Ponovo Leković. Ide Marija Leković do kraja, nema poena, ostaje na brojci od 7. Reid. I dalje Monika Reid. Ulazi u reket, veoma snažna, nema pogotka, imaće dva slobodna bacanja.
prethodno je nastupala za klubove u Tunisu. Prvo bacanje nije pogodila. Na drugi put precizan. Njen sedmi poen. Izmjena u domaćoj ekipi mijenja Vladan Radović umjesto Anastasije Drobnjak i Višnje Stefanović. Ponovo su na parketu Dragana Živković i Jovana Marković. Tu je i Zorana Radonjić. Upravo kod nje lopta. Radonjić, Živković iz ugla za tri i pogađa trojku. Pogađa trojku Dragana Živković, njen deveti poen. Druga trojka na meču, obje su pogodile košarkašice budućnosti i odlaze na maksimalnih 13 poena prednosti. Ističe vrijeme za napad, sada šut za tri na drugoj strani, kratak je bio pokušaj, uhvaćen je ofanzivni skok, novi posjed za bugarsku ekipu. Ide Nikolova. Igrala je nogom jedna igračica budućnosti. Novih 14 sekundi za posjed Montane. Lopta sa strane, pored lopte Aleksijeva. Nastavlja se utakmica. Raid. Aleksijeva. Ostaje loptu u stranu. Sada dobro kruži lopta, još 4 sekunde do kraja napada. Raid imaće dva slobodna bacanja. Ponovo slobodna bacanja za Moniku Raid. Trenutno se igra meč između Zagreba i Duge. Tu je rezultat 39-48. Vodi gostujuća ekipa. A u toku je meč između Orlova i Lavova. 30-15 vode Orlovi. Drugo bacanje pogodila Monika Reid. I sa 8 poena najefikasnije u svojoj ekipi, 30-18. Sada nema pogotka. Biće novi posjed za našu ekipu. 10-4 je rezultat u drugoj četvrtini. Nakon nešto više od 4 minuta igre. Živković o tavlu, Dragana Živković. Ponovo preciznan je na 8. poena meču. Druga najefikasnija u ekipi budućnosti. Sada šut sa jedne noge. Kratak je bio izbačaj Aleksandre Petrove. Živković za dva. Sjajan izbačaj Dragane Živković. Mekana ruka, novi pogodak. Njen ukupno 10. Prva je na meču sa dvocifrenim brojem poena. Novi timeout traži Nikolaj Gospodinov, 34-18, vodi ekipa budućnosti.
kraj timeouta. Ovo je bio drugi timeout u drugoj četvrtini za goste. Aleksijeva, loptu stranu, Reid. Sada šut za 3 poena, nema pogotka. Defanzivni skok uhvatila je Maja Bigović. Ide Leković, ulazi u reket sama do kraja, nije sada pogodila, imaće dva bacanja. Dva slobodna bacanja za Mariju Leković. Na sredini smo drugog kvartala. Plus 16 ima podgorička ekipa. Drugo bacanje nije pogodila, ali bit će novi posjed za ekipu budućnosti. Spuštena lopta za Živković, Živković za dva, ovog puta nije pogodila, ali isteklo je vrijeme za napad, lopta nije dirala obruč. Reid, ide Monika Reid, lična greška Stefanović, njen prvi prekršaj na meču. Treći timski faul budućnosti u drugoj četvrtini. Na drugoj strani Montana ispunila bonus. Nikolova pa Aleksijeva, sada je prekršaj u napadu i lopta za budućnost. Druga lična greška za Aleksu Hart i nova izgubljena lopta bugarske ekipe. Aleković pa Bigović. Radonjić, Živković, ponovo Leković. Sjajna akcija košarkašica budućnosti. Na kraju poeni za Maju Bigović. ...37-18, možda je najljepša akcija na ovom meču. Sada nema pogotka Monike Reid, novi napad za Montanu, spuštena loptu za Aleksu Hart. Hart igra leđima, ide po černoj liniji i dalje Hart za dva nije pogodila. Jeste nakon ofanzivnog skoka, imaće i dodato slobodno bacanje. Na kraju najbolja moguća solucija za Aleksu Hart. Ovo su njeni prvi poeni na meču. A imaće i dodatno bacanje. Umjesto Višnje Stefanović u igri ponovo Jovana Marković. Marković 9 poena u dosadašnjem toku meča. Ovo je bila treća lična greška za Maju Bigović. ...37-21, sada napušta igru. Umjesto nje na parketu je Ksenija Šćepanović. Marković, uručenje Radonjića. Radonjić sa polu distance ne pogađa Zorana Radonjić. Biće lopta za Montanu. Reid do kraja, nema poena, uhvatila ofanzivni skok, novi posjed za Montanu, sada otvorena pozicija, šut za tri, pogađa trojku, prva trojka za Montanu, pogodila je Aleksijeva, njeni prvi poeni. Lopta u stranu, šut za dva, pogađa Ksenija Šćepanović, šut sa polu distance i ona se upisuje u listu strjelaca. Plus 15 ima podgorička ekipa. Ostavljena lopta u stranu. Sada
ponovo šut za 3 poena. Ovog puta nema pogotka za Aleksijevu, lopta odlazi van igrališta i ostaje u posjedu bugarske ekipe. Još 13 sekundi za napad. Izmjena mijenja Vladan Radović. Leković izlazi, a ulazi Baušić. Nikolova njenih 7 poena, još bez jednog u drugoj četvrtini. Reid izblokirana. Ponovo Reid, nema pogotka. Lopta odlazi u aut od Alekse Harta. Lopta za budućnost. Radonjić. Marković, pa Živković. Dobra asistencija, otvoren šut za 3 poena i pogodak. Pogađa trojku Marija Baušić. Treća trojka za ekipu budućnosti. Sada akcija na drugoj strani, nema poena, imaće dva slobodna bacanja Gabriela Nikolova. Slobodna bacanja za kapitenku Montane. Nije pogodila prvo slobodno bacanje. Drugi put precizan, njen osmi poen. 42-26. Sada timeout traži trener Vladan Radović. Kraj timeouta, nastavlja se utakmica, 42-26. U svakom segmentu igre je bolja ekipa budućnosti. Tri pogođene trojke iz 8 pokušaja na drugoj strani. Jedna je pogodila ekipa Montane iz 10 pokušaja. Radonjić. Još 4 sekunde do kraja napada. Radonjić na prodor za 2, nema pogotka. Do lopte dolazi Monika Reid. Ulazimo u završnicu prvog poluvremena. Nikolova Reid. Ušli smo u posljednji minut druge četvrtine. Aleksijeva, pa ponovo Reid. Reid ulazi u reket. Lopta odlazi u aut. Ostao u posjedu Montane, ali svega nešto više od 3 sekunde do kraja napada.
Dobra sada kombinacija i poeni za Nikolovu, njen desetina, efikasna u svojoj ekipi. I prva sa dvocifrenim brojem poena u bugarskom timu. Baošić, Baošić, step back shoot za tri, nema pogotka, nije bila precizna. Ostaje na pet postignutih poena, Reid na drugoj strani, u prodor, nema pogotka za Moniku Reid. I sada imamo napad gotovo do kraja prvog poluvremena, razlike između dva sata je manje od jedne sekunde. Radonjić Marković, ponovo Radonjić. Spuštena lopta. Marković za dva, kratak je bio njen pokušaj. Na drugoj strani trči Aleksijeva. Isteklo je vrijeme za napad, kraj prvog poluvremena. Budućnost 42, Montana 28. Derbi trećeg kola ženske ABA lige. U domaćoj ekipi najefikasnija Živković sa 10 poena, 9 je postigla Marković, a 8 Leković. Na drugoj strani 10 poena Nikoleve, sa 8 je prati Monika Reid. Sada sledi kratka pauza, nekih desetak minuta, onda smo ponovo tu da ispratimo drugo poluvrijeme meča trećeg kola WABA lige.
Dobro večer još jednom poštovani gledaoci. Počinje drugo poluvrijeme meča trećeg kola ženske ABA lige, meč između Budućnosti i Montane. Rezultat na poluvremenu je 42-28. Bolji početak i bolje prvo poluvrijeme domaće ekipe koja ima plus 14. Najefikasnija u ekipi je Živković sa 10 poena, 9 ima Marković, na drugoj strani 10 je postigla Gabriela Nikolova. Napad prvi za ekipu Montane. Sada se okliznula upravo Nikolova. Još 5 sekundi do kraja napada, težak šut za 3 poena nije pogodila. Valerija Aleksijeva pogodila je trojku u prvom poluvremenu i to je jedina trojka za ekipu Montane na ovom meču. Na 22-14 dobila je Budućnost drugu četvrtinu, a prvo je dobila rezultatom 20-14, sada izgubljena lopta. Dakle, jedna i druga ekipa upisale su pobjede u prvom kolu. Budućnost protiv Duge 63-77, a Montana je bila bolja od Zagreba 91-68. Sad ostavljena lopta za Moniku Reid. Dobra asistencija, nema poena, nije bila precizna Gabriela Nikolova, ali poen i na ofanzivnom skoku za Aleksu Hart, njen četvrti poen na ovom meču. Ujedno prvi poen u trećem kvartalu. Radonjić Živković krade loptu Reid. Reid od tavlu, nije sada pogodila, možemo reći, zicer. I sada je prilika na drugoj strani. Leković. Živković. Živković mijenja stranu. Sada igra leđima i stiže do poena Višnja Stefanović. Njen sedmi poen. 44-30, ovo su bili prvi poeni Budućnosti u drugom poluvremenu. Hart igra leđima, snažna Hart. Ostavlja loptu za Nikolovu, ističe vrijeme za napad. Nikolova za dva, uzvraća poenima. 44-32, plus 12 ima Budućnost. Najveća prednost u dosadašnjem toku meča iznosila je 17 razlike. Sada otvorena pozicija, pokušat će Višnja Stefanović i pogađa trojku. Njen sedmi poen, treća trojka za Budućnost, odmah poen i na drugoj strani. Četrnaesti poen Nikolove, a u ekipi Budućnosti po 10 imaju Višnja Stefanović i Dragana Živkovića, da je izgubljena lopta. Tri minute igra u drugom polovremenu, 6-5 je rezultat za Montanu. Sada prodor i laki poen je za Valeriju Aleksijevu, njen ukupno peti poen. I sada je Montana smanjila za ostatak na 11 poena. Uhvatile su i defanzivni skok, prilika je za kontru i za lake poene. Pokušaju tablu, srećom to nije pogodila Aleksa Hart, ostaje 47-36, a onda prekršaj. Faulirana Dragana Živković. Druga lična greška za Gabrielu Nikolovu. Prvi timski faul Montane u drugom poluvremenu. Thank you.
nastavlja s utakmica, lopta je za budućnost, još 17 sekundi za napad, da ponovim još jednom sudijska trojka meča Božidar Radanović, Dragan Komar i Miljan Kovačević iz sudijska trojka iz Bosne i Hercegovine. Sad otvorena pozicija u šutu za tri, nema pogotka, nije bila precizna Zorana Radonjić. Sada novi šut za tri poena, tvrd izbačaj Aleksijeve. U kontri je Zorana Radonjić koja tablu nije pogodila, ali lopta u aut odlazi od Denčeve. Tako da će ostati lopta u posjedu budućnosti. Izblokirana Stefanović, ostaje na 10 postignutih poena. Aleksijeva, Hart, spuštena lopta za red, ponovo Aleksijeva, ističe vrijeme za napad, njen šut za dva i pogađa sad Aleksijeva. Montana je smanjila za ostatak na jednocifreni broj poena. Sada su u dobroj seriji. 10-5, rezultat je treće četvrtine, ali poeni na drugoj strani za Mariju Leković. Sada i ona stiže do dvocifrenog učinka. Tri igračice po 10 poena u ekipi budućnosti. Leković, Živković, Stefanović. Reid, otvorena pozicija za tri, pogađa Reid. Ipak je gazila liniju, to je za dva poena. Njen ukupno je deseti. Sada floater ne pogađa Leković. Ostavljen lopta u stranu, otvorena je pozicija. Nema sada pogodka za Denčevu, ali pogodak Reid nakon ofanzivnog skokanja. 12. poen. Mora timeout da traži Vlada Nadović. 49-42, svega 7 poena prednosti za budućnost na 4-15 do kraja treće četvrtine. Kraj timeouta, nastavila se utakmica, nastavlja sjajnu seriju ekipa Montane, imale su 19 poena za ostatka, sada je to svega 7, zapravo 5, pogodila je
Valerija Aleksijeva, njen sedmi poen, imaće i dodatno bacanje. Kakva serija u drugom poluvremenu Montane i u potpunosti se vraća u igru. Dakle, 49-45, osmi poen Aleksijeve. Rezultat drugog poluvremena je 17-7. Još 3:45 do kraja trećeg kvartala. Lopta kod kapitenke Dragane Živković. Ide Živković do kraja, sada nema poena, nastavlja se crna serija budućnosti u napadu, onda prekršaj Marije Leković, čime je prekinula kontru Monike Reid. To je drugi timski faul budućnosti u drugom poluvremenu i treća lična greška za Zoranu Radonjić. Sada tehničku grešku dobija trener bugarske ekipe Nikolaj Gospodinov. Ipak ne, to je bila samo opomena. Kraj lopte je Nikolova. Denčeva. Sada greška, kontra na drugoj strani. I laki poeni za Mariju Leković. Konačno poeni budućnosti 51-45. Da ponovim, posljednjih 8 utakmica, 7 pobjeda budućnosti u međusobnom odnosu protiv Montane. Posljednji meč Montana je dobila prije 2 godine. Sada nema pogotka iz ugla za 3 poena. Otvorena je bila situacija za Borislavu Denčevu. Živković. Sada šut za 3 poena, nema pogotka. Kratak je bio izbačaj. Denčeva ostavlja za Alex, sada šut za 3 poena, nema pogotka, lopta odlazi van terena. Nije bila precizna Aleksijeva. Kratak je bio šut, svega do prvog obruča. Jednu pogođenu trojku ima Montana u dosadašnjem toku meča. Leković. Leković od tablu postiže poene Marija Leković. Sada njen četvrti vezani poen, ukupno 14. Najefikasnije u svojoj ekipi. Denčeva ostavlja loptu u stranu, Nikolova za 3. Pogađa trojku Gabriela Nikolova. 17. poen, najefikasnija na meču, kapitenka bugarske ekipe. 53-48. Sada šut za 3 na drugoj strani. Nema pogotka za Anastasiju Drobnjak. Ponovo je prilika za kontru i za lake poene Montane. Sada faul, prekršaj nad Aleksom Hartom, ona će imati 2 slobodna bacanja. Drugo bacanje pogađa Hart. Njen sedmi poen na meču. Montana je na minus 3. Minut 20 do kraja treće četvrtine. Sada šut za 2. Pogađa to Maja Bigović. Njen četvrti poen na meču. Sada o tablu postiže i poen Aleksa Hart. Njen ukupno 9 i 55-52. Ušli smo u posljednji minut treće četvrtine.
Veliku prednost ispustile su košarkašice i Budućnosti. Sada prodor, nema poena, ofanzivni skok, poeni za Višnju Stefanović. Njen 12. poen. Odlazi Budućnost na plus 5. Ide Monika Reid sa jedne noge, nema pogotka. Odbranila se ekipa Budućnosti. Živković, sjajna asistencija, laki poen za Stefanović. Odlazimo na plus 7. Još 8 sekundi do kraja treće četvrtine. Napad do kraja ima Montana. Monika Reid vrlo snažno tavlu. Izgurala je defanzivce Budućnosti, lako postigla poene. Ukupno njen 14. za kraj treće četvrtine. Na kraju 59-54 vodi ekipa Budućnosti. Počela je posljednja četvrtina, meč u trećeg kola WABA lige, nema poena za ekipu Budućnosti, imaće novi napad. Živković, 24-17, prethodnu četvrtinu dobila ekipa Montana i tako se približila domaćima. Sada ništa od poena Budućnosti iz ovog posjeda. Aleksijeva pa Nikolova. Nikolova najefikasnija na meču sa 17 postignutih poena. A onda prekršaj koji je napravila Petrova, faulirala je Mariju Leković. Napad je za ekipu Budućnosti. Aleković
ide na prodrlo, ostavlja loptu za Anastasiju Drobnjak koja iz ugla ne pogađa trojku. Na kraju lopta odlazi u aut. Ide Reid. Sada otvorena pozicija za tri, nema pogotka, nije bila precizna Aleksijeva ovoga puta, prilika je za kontru na drugoj strani, dobra kombinacija i na kraju nema poena za Višnju Stefanović, ostaje na 14 postignutih poena. Reid o tablu, nema pogotka, imaće dva slobodna bacanja. Iz igre izlaze Stefanović i Drobnjak, a na terenu su ponovo Jovana Marković i Zorana Radonić. Ova puta precizna Monika Reid, 16. poen, 59-56. Radonjić, lopta u stranu, šut za tri, nema pogotka. Nije bila precizna Marković. Ostaje Jovana Marković na 9 postignutih poena Reid. Zatim lopta kod Aleksijeve. Još 10 sekundi do kraja napada. Denčeva, onda prekršaj nad Petrovom, ipak ne, napravila je grešku u koracima. I sada napušta teren, umjesto nje na terenu je igračica sa brojem 12, Alexa Hart. ...59-56, ponovo je veoma blizu ekipa Montane. Živković. Živković sada je napravila prekršaj Monika Reid. Zapravo to je bila Alexa Hart, to je njena treća lična greška. Drugi timski faul Montane u posljednjem kvartalu. Živković na prodor, poeni Dragane Živković. Njen 12. poen. Ostavljena lopta za Nikolovu. Nema pogotka. Ostaje plus 5 za budućnost. Imaju sada i napad, Leković. Leković o tavlu, poeni Marija Leković. Time out traži trener Gospodinov. 6.57 do kraja meča, vodi budućnost 63-56.
Završen je timeout. Nastavlja se utakmica, manje od 7 minuta je do kraja meča. Vodi ekipa Budućnosti, imaju plus 7. Napad za goste iz Bugarske. Sada agresivna Leković. Dobra asistencija, ali onda veliki promašaj za Aleksu Hart. A onda prekršaj, lična greška za Valeriju Aleksijevu. Treći timski faul Montane. Šest i po minuta do kraja meča. Lopta za košarkašice Budućnosti. Aleković. Još uvijek lopta kod Marije Leković. Živković. Lopta sa strane, šut za dva, nema pogotka. Potom je zblokirana Bigović, ni s trećeg pokušaja nije pogodila. Odbranila se ekipa u plavim dresovima. Reid igra leđima protiv Marković. I dalje Monika Reid ostavlja loptu, sada šut za tri. Nema pogotka, nije bila precizna Valerija Aleksijeva. Napad na drugoj strani, ne pogađa sada ni veliku šansu, ne pogađa ni Marija Leković, ali bit će novi posjed za ekipu Budućnosti. Živković, Bigović, Radonjić, ističe vrijeme za napad, Leković za tri, nema pogutka. A do lopte prva dolazi Aleksijeva, napad za Montanu. Nikolova, pravio je blok Hart. Još uvijek Nikolova, sada loš pas, presjekla je tu loptu. Živković, prilike za kontru i laki poen je za ekipu Budućnosti. Imaće i dodatno slobodno bacanje Marija Leković, njen 18. poen na meču. Timeout traži trener gostujuće ekipe Nikolaj Gospodinov. Kraj timeouta. Slobodno bacanje za Mariju Leković. Njenih 18 poena u meču protiv Duge. Sada je ponovo na toj cifri. Ali ovog puta je prešla. 19. poen. Odlazi Budućnost ponovo na dvocifrenu prednost. Nakon dugo vremena ponovo je plus 10.
Aleksijeva pa Denčeva. A Reid. 4.50 je do kraja meča. Monika Reid i dalje. Ostavlja loptu za Hart koja tablu ne pogađa. A onda na drugoj strani bit će dva slobodna bacanja za Živković. Ljuti se Gospodinov na svoje igračice. Pogađa Živković prvo slobodno bacanje. Drugi put neprecizno, 67-56. Reid pokušat će za dva, visok luk, nema pogotka. Novi napad za Montanu, šut za tri pojena i pogađa trojku. Pogađa trojku Valerija Aleksijeva. Njena druga na meču. Nastavlja se utakmica, Leković lopta u stranu, šut za tri, nema sada pogotka. Nema uzvraćene trojke, ali bit će novih slobodnih bacanja, ovog puta dva za Jovanu Marković. Pogodila je prvo slobodno bacanje Marković. Sada je ona dvocifrena u podgrčkoj ekipi. Dva od dva Marković, 11. poen. Sada je napustila igru, ponovo je tu Bigović. Maja Bigović četiri lične greške. Reid, još uvijek Reid, sjajni sada potezi, postiže poen, imaće i dodatno slobodno bacanje. Njen 18. poen na meču. Najefikasnija u svojoj ekipi. Bigović je napustila meč, završila tačnije. Napravila je pet liši greški. Pogađa i dodatno bacanje Monika Reid. Vodi budućnost plus 7 na 3,5 minuta do kraja ove utakmice. Ide na prodor Leković. Njeni novi poeni, nova fantastična partija. Ponovo broji preko 20. Sada 21 je poen. Faulirana Reid, neće se važiti ovi poeni. Ovo je bio treći timski faul budućnosti. Tako da će biti lopta sa strane. Imaju još jedan mali faul. Sada o tablu poeni za Aleksandru Petrovu. 71-64. Plus 7 ima budućnost. Leković. Leković, Stefanović za 3. Gazila out liniju. Gazila out liniju, lopta za Montanu.
Ovo je možda posljednja prilika da uhvate priključak gošće iz Bugarske i da uvedu utakmicu u neizvjesnu završnicu, mada ima još mnogo da se igra. Reid. Ide Reid, nema sada prekršaja nad njom. Već je kontra na drugoj strani. Leković za dva, nema pogutka, bio je tvrd izbačaj. Do lopte je prva stigla Petrova koja je faulirana. Ovo je bio posljednji mali faul domaće ekipe u četvrtoj četvrtini. Četvrta lična greška za Draganu Živković. Montana je prethodne sezone završila četvrta u ABA ligi. Živković, asistencija za Marković. Sada i Jovana Marković stiže do 13. poena na meču. Budućnost odlazi na plus 9, a ima još minut i 45 do kraja meča. Faulirana sada Aleksijeva, imaće dva slobodna bacanja. Aleksijeva je bila dvocifrena u pobjedi protiv Zagreba, njenih 13 poena. Nema pogotka. Sada kontra na drugoj strani. Stefanović o tablu ne pogađa. Brzo se igra ovaj moment. Ima na obje strane terena. Reid. Reid sada je izgubila loptu. I bit će lopta za Budućnost. Minut i pol do kraja meča. Budućnost ima veliki plus 9. I u sjajnoj prilici. I po svemu sudeći stiće do druge pobjede u sezonu, četvrte, računajući da će se upisati obje pobjede protiv ekipe play-offa Sarajeva, koja je ipak istupilo iz lige. Osam sekundi do kraja napada, Živković. Živković za tri, zapečatila je sudbinu Montane. Budućnost odlazi na plus 12, trojka Dragane Živković. Time out traži Nikolaj Gospodinov, minut i 8 do kraja meča. Kraj timeouta gostujuće ekipe, pogodila je trojku Dragana Živković, to je njen 16. poen, Budućnost ima plus 12 i stići će do druge pobjede u sezoni u WABA ligi. Ostali parovi trećeg kola, da ponovimo još jednom rezultate, Nikšić poražen od Cinkarnec Celje, ubjedljivo 135-42, Zagreb Duga 62-67. Samo da ispratimo sad ovaj napad, Reid je faulirana, imaće dva slobodna bacanja. 19 poena Monike Reid. Pored toga uhvatila i 12 skokova.
završena utakmica između Orlova Banja Luka i Lavova Brčko, 73-56 u korist domaće ekipe. A ovo je jedina utakmica koja se još uvijek igra. Pogodila oba bacanja Reid, najefikasnije u gostujućoj ekipi sa 21 postignutim poenom, a mi ulazimo u posljednji minut ovog meča. Budućnost naredno kolo u domaćem šampionatu, treće kolo igra protiv Dečića, već preko sutra. Leković ostavlja loptu po strani, sada je izgubila korak Stefanović, težak šut, nije uspjela to da pogodi. Brzo se igra na drugoj strani. Reid. Ponovo Monika Reid ulazi u reket protivničke ekipe, ne stiže ovog puta do poena. Još 20 sekundi do kraja meča. Agresivna Reid, Živković. Zatim faulirana Jovana Marković. Lična greška Petrove, Marković će na liniju za slobodna bacanja. Prvo bacanje pogađa Jovana Marković. I drugi put precizan, 15. poen. 78-66, ponovo je plus 12. Sada brzo trči na drugoj strani Aleksijeva, nema poena za kapitenku Nikolovu i to bi bilo to što se tiče ovog meča. Završena utakmica trećeg kola WABA lige u Bemax Areni. Budućnost je savladala Bugarsku Montanu rezultatom 78-66. Peta vezana pobjeda Budućnosti protiv bugarskog predstavnika. U domaćoj ekipi najefikasnije bila sa 21 poenom Marija Leković, a dvocifrene su još bile 16 Živković, 15 Marković i 14 Stefanović. Na drugoj strani 21 poen Monike Reid, 17 je pridodala Gabriela Nikolova. U narednom četvrtom kolu naša ekipa, ekipa Budućnosti, igraće protiv Banovića na gostujućem terenu, dok će Montana dočekati Dugu iz Šapca. To bi bilo to što se tiče ovog prenosa. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz kanale MN Sport Televizije. Prijatno!